emócie stanujú u Sinestaru. Sinestar. Kina s 5 zvjezdica. Moja Sinestar srijeda, jer idem u kino za samo 19 kuna, a sve drugo je od sada lakše, jer mislimo na vas. Samo jedan kod godišnje za neograničen broj ulaznica. Kupovina ulaznica online moguća i bez koda. Moja Sinestar srijeda, po vašim željama.